Učesnici u akciji pod nazivom Čisto proljeće se nadali da ovaj sunčan dan svim građanima Prijedora će doneti osmijeh na lica i da će i narednih godina početak proljeća obilježiti na ovakav način. U akciji su učestvovali i članovi SKUD-a dr. Mladen Stojanović Prijedor. Oni su naglasili da bi o načinu odlaganja otpada trebalo voditi računa svaki dan, a ne samo jedan dan u godini. Mi u SKUD-u dr. Mladen Stojanović često imamo akcije uređenja što prostorija iznutra, što ovoga dijela van zgrade, našeg, ajmo reći, dvorišta i tako toga. Moram prvo da kažem da radnici gradske čistoće odlično obavljaju svoj posao, međutim mi ipak nastavimo da se i mi uključimo, da malo pomognemo i da pogotovo na mjestima gdje vidimo gdje su nesavjesni građani bacili neko smeće i to da to uklonimo i da jednostavno kad dolazimo u našu zgradu, kad naši članovi dolaze, jer dolaze stotine djece i tu su i roditelji, da to ipak bude čisto i uredno i bezbjedno za boravak svih. Važno je ne samo da se očisti, nego da se skrene pažnja svima, jer eto, upravo kažem, ti nesavjesni građani svugdje ostavljaju, čak su znali ostavljati kod nas, objese na drvo, teško im je doći do ovog kontejnera da bace i tako dalje. Gdje god vide neko zabačeno mjesto, ostavljaju te neke kese ili šta ja znam, jednostavno bace kutiju cigara ili flašu ili nešto tako da eto, uvijek ima tog posla. Akcija je jednodnevnog karaktera, ali su se mnogi javili i rekli da će preko vikenda čistiti, tako da se očekuje mnogo učesnika. Pripremljene su vrijedne nagrade i ko želi da učestvuje može da pošalje slike lokacije prije i poslije čišćenja na adresu ekoprijedorgrad.org do 25. marta do 12 časova. Akcija je jednodnevnog karaktera, međutim, pošto je sredina sedmice, mnogi su se javili i rekli da će preko vikenda čistiti, tako da očekujemo mnogo učesnika, pripremili smo vrijedne nagrade i ko želi da učestvuje može da pošalje slike lokacije prije i poslije čišćenja na adresu eko@predorgrad.org do 25. marta do podne. Ekološka važnost je to da podignemo ekološku svijest građana, da ne bacaju otpad na mjesta koja nisu za to predviđena, nego na mjesta koja su za to predviđena, da ne bacaju u vode, rijeke, potoke, zelene površine, jednostavno da učinimo sredinu koju živimo ljepšom, ugodnijom i zdravijom. Kroz ovu akciju koja je ujedno uvod u proljećno uređenje grada, skrenuta je pažnja na podizanje ekološke svijesti kako bi se očuvala životna sredina.